Poslije rata počelo se manipulirati događajem iz dobrovoljačke i brojem ubijenih. 2. maja poginulo 6 vojnika. Ukupno je ubijeno, bukvalno ubijeno 42 pripadnika JNA, ali mislim da je oko 12 ljudi ubijeno 3. maja. Ukupno 6 drugog ste malo prije rekli, 12 trećeg, to nije 40. Ukupno 42 računajući i 2. maj. Kada je napadnut... Rekli da je 2. maja ukupno bilo 6, 3. ukupno 12 i to nije brojka od 40. Da, ja nisam... 2. i 3. maja ubili su ukupno 42 vojnika, 71 ranili, a 207 su zarobili i mučili u svojim kazamatima. Tvrdim da to nekome uopšte ni dan danas nije interes da se zna prava istina. Koliko je bilo poginulo? U Dobrovoljačkoj ulici je poginulo 6 ljudi. 3. maja u Dobrovoljačkoj ulici je poginulo 6 ljudi.